Dan gospodnji. A ako Hristos nije ustao, onda je prazna propoved naša, prazna je i vera naša. Vaskrsni Hriste, slavo očeva, vaskrsni Hriste, vero čoveka. O nedelji, kao danu vaskrsenja Hristova, kroz tumačenje svetopisamskih čitanja i pronicanje u tajnu vaskrsnog bogosluženja, promišljamo u emisiji Dan gospodnji. Poštovani slušaoci, draga braćo i sestre, dobrodošli u novo izdanje emisije Dan gospodnji, koju posvećujemo nedelji svetih otaca Prvog Vaseljenskog sabora, sedmoj nedelji po Pashi. U razgovoru sa autorom emisije, katihetom Branislavom Ilićem, govorit ćemo na temu evanđelskog začala koje se proiznosi u ovaj nedeljni dan, a u kojem slušamo o Hristovoj prvosvešteničkoj molitvi. U drugom delu emisije nadahnućemo se izvodima iz beseda svetoga vladike Nikolaja, Ohridskog i Žičkog, njegove svetosti patrijarha srpskog gospodina Porfirija, kao i protoprezvitera Đorđa Stojisavljevića. Branislave, pomaže Bog. Bog vam pomaga. Na početku predlažem da čujemo svetopisamska čitanja ovog nedeljnog dana. Čitanje iz dela svetih apostola. U dane one Pavle odluči da prođe mimo Efesa i da se ne bi zadržao u Aziji, jer hiteše kako bi mu bilo moguće da o pedesetnici bude u Jerusalimu. Iz Milita pak posla u Efes i dozva starešine crkvene. I kada dođeše k njemu, reče im: pazite dakle na sebe i na sve stado u kome vas Duh Sveti postavi za episkope, da napasate crkvu Gospoda i Boga koju steče krvlju svojom. Jer ja znam to da će po odlasku mome ući među vas grabljivi vuci koji ne štede stada, i između vas samih ustaće ljudi koji će govoriti naopako da odlače učenike za sobom. Zato pazite i opominjite se da 3 godine dan i noć ne prestajah poučavati sa suzama svakog od vas. A od sada, braćo, predajem vas Bogu i reči blagodati njegove, koja može nazidati i dati vam nasledstvo među svima osvećenima. Srebra ili zlata ili ruha ni od kog ne zaželeh. Sami znate da je potrebama mojim i oni koji su sa mnom bili poslužiše ove ruke moje. Sve vam pokazah da se tako valja truditi i pomagati nemoćnima i opominjati se reči Gospoda Isusa koju on reče: blaženije je davati nego primati. I ovo rekavši, kleče na kolena svoja sa svima njima i pomoli se Bogu. Čitanje iz Svetog Evanđelja po Jovanu. U vreme ono podiže Isus oči svoje nebu i reče: Oče, došao je čas, proslavi Sina svojega, da i Sin tvoj proslavi tebe. Kao što si mu dao vlast nad svakim telom, da svemu što si mu dao daruje im život večni. A ovo je večni život, da poznaju tebe jednoga istinitoga Boga i koga si poslao, Isusa Hrista. Ja te proslavih na zemlji, delo svrši koje si mi dao da izvršim. I sada proslavi ti mene, Oče, u tebe samoga, slavom koju imadoh u tebe pre nego svet postade. Objavih ime tvoje ljudima koji si mi dao od sveta, tvoji bejahu pa si ih meni dao, i tvoju su reč održali. Sad razumeše da je sve što si mi dao od tebe. Jer reči koje si mi dao, dao sam njima, i oni primiše i poznaše zaista da od tebe iziđoh i verovaše da me ti posla.
ja se za njih molim. Ne molim se za svet, nego za one koje si mi dao, jer su tvoji. I sve moje tvoje je, i tvoje moje, i proslavio sam se u njima. I više nisam u svetu, a oni su u svetu, i ja dolazim tebi. Oče sveti, sačuvaj ih u ime tvoje, one koje si mi dao da budu jedno kao mi. Dok bejah s njima u svetu, ja ih čuvah u ime tvoje, one koje si mi dao sačuvah. I niko od njih ne pogibe osim sina pogibli da se ispuni pismo. A sada dolazim tebi i ovo govorim na svetu, da imaju radost moju ispunjenu u sebi. Pošto smo čuli svetopisamska čitanja ovog nedeljnog dana, recite zbog čega ovaj nedeljni dan posvećujemo spomenu na svete oce koji su bili učesnici Prvog Vaseljenskog sabora? Kao što ste rekli, dakle u ovu sedmu nedelju po prazniku Vaskrsenja Hristovoga, na svetoj liturgiji slušamo evanđelski odeljak iz Evanđelja po Jovanu. Ovaj odeljak poznat je, kao što ste i u naslovu emisije rekli, kao Hristova prvosveštenička molitva. Dakle, glavna i osnovna tema današnjeg evanđelja jeste jedinstvo crkve, dakle molitva Hristova upućena Bogu Ocu, da svi koji veruju u ime Isusovo budu jedno pred Bogom. To jedinstvo verujućih potrebno je kao svedočenje ovome svetu, da bi svet poverovao da je Bog Otac zaista poslao Sina svoga jedinorodnoga. Krajnji cilj dolaska Sina Božijeg u ovaj svet jeste darivanje večnog života ljudskom rodu i svekolikoj tvari. Dar večnog života jeste upoznanju i jedinstvu sveta sa Sinom Božijim. Kroz sjedinjenje sa Sinom Božijim pozvani smo da učestvujemo u božanskom životu Svete Trojice. Zbog toga nas Bog Otac kroz Sina svoga jedinorodnoga i u Sinu svom vidi kao njega samoga, odnosno vidi nas kao sinove Božije po blagodati, odnosno, konkretnije rečeno, po daru Božijem. Evanđelje ovog nedeljnog dana posebno naglašava Hristovo božanstvo. U ovom odeljku slušamo da Sin Božji postoji u večnoj zajednici sa Bogom Ocem i da ima slavu Božiju još pre postanja sveta. Ova velika istina naše vere je u vreme Prvog Vaseljenskog sabora, koji je održan 325. godine, iskazana rečima i terminima starogrčke filosofije. Istorija hrišćanskih dogmata jeste istorija susreta crkve i jelenske filosofije. Crkva, dakle, prihvata starogrčku filosofsku terminologiju i daje joj jedan potpuno nov sadržaj. Naime, hrišćanski dogmati predstavljaju novozavetno i biblijsko učenje kao i bogoslužbeno iskustvo crkve, izraženo, pojašnjeno i iskazano jezikom grčke filosofije. Klasičan primer toga mi vidimo u okviru proslave svetih otaca Prvog Vaseljenskog sabora, dakle u ovaj nedeljni dan. Naime, zahvaljujući svetom Atanasiju Velikom, sveti oci Prvog Vaseljenskog sabora prihvatili su i prepoznali su izraz jednosuštan, kao izraz koji na najbolji mogući način izražava novozavetno učenje o Isusu Hristu, kao večnom Sinu Božijem i liturgijsko bogoslužbeno iskustvo, dakle poklonjenja, oboženja i poštovanja Isusa kao istinitog Mesije, istinitog Gospoda i istinitog Sina Božijeg. Konkretno, ovaj izraz znači da je neko, odnosno da je neka konkretna ličnost jedne i iste suštine, odnosno jedne iste prirode sa nekom drugom ličnošću. Zbog toga ispovedati veru u simbolu vere da je Gospod Isus Hristos jednosuštan Bogu Ocu, znači ispovedati veru da Sin Boži postoji od večnosti i da ima, odnosno da poseduje istu onu božansku prirodu, božansku suštinu koju ima i sam Bog Otac. I upravo vera u Boga kao Svetu Trojicu, vera u Boga, Oca i Sina i Duha Svetoga bila je iskazana i potvrđena na Prvom i Drugom Vaseljenskom saboru. Na navedenim saborima je i konačno utvrđen simbol vere koji ispovedamo na Svetom krštenju i na Svetoj
liturgiji. I zbog toga se, dakle, budući da je formulisan na dva navedena Vaseljenska sabora, dakle na prvom i drugom Vaseljenskom saboru, on nosi jedan naziv, Nikeo Carigradski simvol vere. Dakle, od spasonosnog značaja za sve nas je ispovedanje vere da je Isus iz Nazareta ne samo čovek koji je rođen od Presvete Bogorodice, kao pripadnik Judinog plemena i potomak starozavetnog cara Davida, ili kako se kaže Davidov sin, već da je on u isto vreme istiniti večni sin Boži, Bogočovek Isus Hristos. To je od životnog značaja za svakoga od nas, zato što on kao istinski sin Boži, postavši jedan od nas ljudi, omogućava ljudskoj prirodi, ali i svakolikoj tvorevini da prevaziđe ona ograničenja stvorenosti i ogrehovljenosti, budući da tvorevina sama po sebi ne može da prevaziđe sopstvenu smrtnost, propadljivost i prolaznost. Da zaključim, jedinstvo sveta i celokupne tvari sa Bogom Ocem kroz Isusa Hrista kao vaploćenog Sina Božijeg nama je dostupno u liturgijskom, dakle evharistijskom iskustvu crkve i zbog toga je redovno pričešćivanje vernih važno pre kao suštinsko i egzistencijalno izražavanje, dakle suštine naše vere, dakle vere u Svetu Trojicu, ispovedanje, dakle tog tri ipostasnog jedinstva Oca, Sina i Duha Svetoga, ali svakako i činjenica da se na svetoj liturgiji pričešćujemo istinskim telom i istinskom krvlju Gospoda i Boga i Spasa našega Isusa Hrista, Sina Božijeg, koji je radi nas ljudi i radi našega spasenja došao, dakle, na ovu zemlju ovaploćenjem, očovečenjem, dakle postavši čovek da bi i svako ljudsko pokoljenje, dakle svakoga čoveka, uzdigao do nebeske visine, odnosno kao što sam rekao na početku naše misije, da Bog postaje čovek, da bi čovek postao Bog po blagodati. Dakle, u takvoga Boga mi verujemo, takvim Bogom se mi pričešćujemo i takvoga Boga mi celoga svoga života ispovedamo, a konkretno u pogledu ovog nedeljnog dana i u duhu, dakle, evanđelske perikope koju čujemo, a to je ona prvosveštenička molitva koju Gospod izgovara u Gecimanskom vrtu neposredno, dakle, pred odlazak na svoje stradanje. Dakle, i u toj molitvi nalazimo suštinu, dakle, naše vere, ali svakako, eto, možda bih iskoristio priliku da na samom kraju svoga izlaganja istaknem jedan važan detalj iz te prvosvešteničke molitve gde se Gospod obraća Ocu Nebeskom i, dakle, budući da ovo njegovo moljenje u Gecimanskom vrtu prethodi njegovom stradanju, on između ostalog tu i moli, dakle u nastavku ove molitve moli Oca svoga nebeskoga, ako je moguće da ga mimoiđe ova čaša, misli se na čašu stradanja. Međutim, on ne završava svoje izlaganje tu, već nastavlja i kaže, ali ne da bude moja volja, nego tvoja volja, Oče. Dakle, prepušta se, dakle, u potpunosti volji Božjoj, bivajući spreman, dakle, da ispije i tu čašu stradanja, kao što je to i učinio, ponavljam, radi nas ljudi i radi našega spasenja. Dakle, u tome je sagledan značaj ove prvosvešteničke molitve i zaista bi nam nedostajalo vremena ako bismo stih po stih tumačili, jer je svaka reč iskazana u navedenoj molitvi od neprocenivog značaja za svakoga od nas, ali pre svega kada govorimo o našem životu u Hristu. Dakle, kao što smo mogli da shvatimo iz formulacije, dakle, svetih otaca Prvog Vaseljenskog sabora, koliko je važno na pravi način i pravilan način ispovedati Svetu Trojicu, ispovedati Boga u Trojici slavljenog. 91,8 MHz. Radio Beseda. U Savonom hramu svetog Vasilija
Svetootačke riznice. U rubrici iz Svetootačke riznice čućemo deo iz besede Svetog vladike Nikolaja Ohridskog i Žičkog. Danas crkva praznuje spomen samo jedne malene grupe njegovih učenika i sledbenika. Danas ona iznosi pred lice vaše samo 318 njegovih slatkih, mirisnih i netruležnih plodova. Samo 318. Vaistinu, četa mala, ali odabrana. To su 318 svetih otaca sa prvog vaseljenskog sabora, koji se u vreme cara Konstantina Velikog sastaše u Nikeji 325. godine, da veru pravoslavnu odbrane, razjasne i utvrde. Jer u to vreme behu se pojavili ljuti vuci, pod vidom pastira crkvenih, koji zbog svog razvratnog života nisu mogli smestiti u sebe istinu Hristovu, nego su zavodili verne učeći ih razvratno kao što su razvratno i živeli. Zato je Duh Božji iskupio bio svetitelje Božje na sabor, da se pokažu pravi učenici Hristovi nasuprot lažnim i da se ogleda snaga onih koji vojuju za Hrista, protiv onih koji su vojevali protiv Hrista, i da se vide istinski i slatki plodovi dobrog drveta Hrista nasuprot trulim i gorkim plodovima sa drveta zloga. Kao što zvezde svetle na nebu, primajući svetlost od sunca, tako su svetlili sveti oci u Nikeji primajući svetlost od Hrista Gospoda, a kroz Duha Svetoga. To su bili hristonosni ljudi, jer je u svakom od njih Hristos živeo i svetlio. To su bili više građani neba nego građani zemlje, sličniji angelima nego ljudima. To su u istini bili hramovi Boga živoga, kao što reče Bog: useliću se u njih i živeću u njima. Nije li dovoljno da pomenemo samo trojicu od njih, vama najpoznatijih, da bi znali ceniti kakvi su bili i ostali 315. Svetog oca Nikolaja, svetog Spiridona i svetog Atanasija Velikog. Mnogi su od njih došli na sabor sa ranama za Hrista na svome telu.
Sveti Pafnutije imao je jedno oko izbijeno od mučitelja. Svi su oni sijali unutrašnjom svetlošću koja je od Boga i u kojoj se vidi i zna istina. Kao sledbenici pak onoga koji je na krstu raspet, oni su sva mučenja smatrali za ništa, zbog čega je i njihova neustrašivost u odbrani istine bila bezgranična i neiskazana. Tim svojim bogodanim znanjem istine i svojom neustrašivošću u odbrani istine, svi sveti oci opovrgli su i suzbili jeres zločestivog Arija i ustanovili su simbol vere koji mi i danas kao Božju i spasonosnu istinu držimo i ispovedamo. No, današnje evanđelje ne govori o ovome saboru, nego o posljednjoj molitvi Gospoda našeg Isusa Hrista upućenoj Ocu Nebeskom. Zašto se baš ta molitva čita u evanđelju na današnji dan? Zato što je ona pokazala svoje dejstvo i na ovom prvom vaseljenskom saboru. Silom te molitve, Bog je učinio svete oce na tom saboru prosvjećenim i neustrašivim pobornicima istine i pobediocima nad zabludom i zlobom ljudskom i demonskom. Ta silna molitva glasi ovako. U ono vrijeme podiže Isus oči svoje na nebo i reče: Oče, dođe čas, proslavi sina tvojega, da i sin tvoj proslavi tebe. Sve ono što je Gospod Isus ljude učio da čine, sam je činio. On je učio ljude da se mole Bogu ovako: Oče naš koji si na nebesima. I on, dakle, uzvodi oči svoje k nebesima, tamo gde Otac živi i govori Oče. Ne govori on, kao što govorimo Oče naš, nego samo Oče. Samo on jedini mogao je reći Otac moj i niko drugi ni na nebu ni na zemlji. Jer on je sin jedinorodni Oca nebeskoga, jedini ravan Ocu po jestestvu i suštini, po milosti i blagodati Božjoj. Podiže oči svoje, ne samo telesne, nego i umne, i na prvom mestu umne. Carinik ne šćaše ni očiju podignuti na nebo, jer osjećaše grešnost svoju. Bezgrešni Gospod pak slobodno podiže oči svoje na nebo, jer je bezgrešan. Čas njegov bio je na pomolu, čas vrhovnog stradanja. Taj najstrašniji čas na celoj dužini vremena od početka do kraja samo je on jasno video. Video ga od samog početka i od samog početka on ga je proricao i o njemu govorio učenicima svojim. No, učenici to nisu shvatili, niti srcem to usvajali, sve dok se razdaljina toga časa nije više merila danima, no minutima. Proslavi sina tvojega, to jest, proslavi ga u ovom strašnom času kao što si ga i do sad proslavljao. Proslavi ga u smrti kao što si ga proslavljao i u životu. Proslavi ga u poniženju i mukama kao što si ga proslavio u moćnim delima i rečima. Proslavi ga među ljudima kao što je on od početka proslavljen među angelima. Proslavi sina tvoga da i sin tvoj proslavi tebe. Ako bi iz prve rečenice izgledalo kao da je sin manji od oca, iz ove druge rečenice vidi se njihovo ravenstvo i uzajamno ravnosilno dejstvo. Otac proslavlja sina i sin proslavlja oca, nepodeljeno moći i nepodeljenom ljubavlju. Kao što je tajnovidac to video izrekao, koji se god odriče sina, ni oca nema, a koji priznaje sina, i oca ima. Otac je poslao u svet sina, sin je objavio svetu oca. Niti bi se znalo za sina bez oca, niti za oca bez sina. Kao što se ne bi znalo za svetlost da ne dolazi od sunca, niti za sunce da ga svetlost ne objavljuje. I apostol uzima ovo upoređenje nazivajući Hrista sijanjem slave njegove, to jest očeve. No ovo proslavljenje sebe Gospod Isus ne traži od oca radi sebe samog, no radi ljudi, kao što se vidi iz daljih reči, kao što si mu dao vlast nad svakim telom, da svemu što si mu dao, da život večni. Eto
u čemu čovekoljubivi Gospod gleda slavu svoju. Naime, u tome da može ljudima dati život večni. To se on moli u oca svoga. To proslavljenje on traži od oca. Dok ljudi spremaju njemu gorki čas muke, znoja i krvi, dotle se on moli da može ljudima dati život večni. Na najteži kamen on odgovara najslađim hlebom, da je otac njemu dao vlast nad svakim telom, to je Gospodu više mahova izrazio. Sve meni predao otac moj, rekao je on, i još sve što ima otac, moje je. A po Vaskrsu svome, on je objavio učenicima svojim, dade mi se svaka vlast na nebu i na zemlji. Tako dakle, kao što je imao vlast nad svakim živim stvorom, tako Gospod želi od oca da može raspolagati i životom večnim u pogledu onih duša koje su mu date, to jest da ovima on može dati život večni. Jer jedna je stvar imati vlast nad smrtnim svetom, a druga raspolagati životom večnim. Kad je Bog hteo u početku stvoriti živa i besmrtna čoveka, onda je u tome stvaranju uzela učešća Sveta Trojica, jer se veli da stvorimo čoveka po svome obličju. I sada, kada obnovitelj i spasitelj sveta hoće da smrtnim ljudima daruje život večni, on se molitveno savjetuje sa svojim ocem, pri čemu se podrazumeva i prisustvo Duha Svetoga. I u ovom, kao i u onom slučaju, Sveta Trojica se ističe kao jedini vlasnik večnoga života. I u ovom, kao i u onom slučaju, večni život naglašuje se kao najveće dobro kojim Bog raspolaže. Ovaj trenutak vraćanja čoveka u večni život isto je tako veličanstven i jedinstven kao i trenutak stvaranja čoveka iz prašine. Jer učiniti smrt na čoveka besmrtnim isto je tako uzvišeno i božansko delo kao i stvoriti ga iz prašine. A ovo je život večni, da poznaju tebe, jedinoga istinitoga Boga i koga si poslao, Isusa Hrista. Poznanje Boga u ovom životu na zemlji čini početak i predukus života večnoga. Poznanje Boga, to je život večni za nas dok smo na zemlji. A kakav je život večni u onome svetu, to oko ne vide i uho ne ču i u srce čoveku ne dođe. To je Bog otkrio duhom svojim još u ovome svetu, samo svojim najvećim ugodnicima. No najviša naslada i u večnom životu u Carstvu Nebeskom izgleda da se sastoji u najvišem poznanju Boga, to jest u gledanju lica Božjega, jer i sam Gospod, govoreći o deci, veli, angeli njihovi na nebesima jednako gledaju lice Oca mojega nebeskoga. Nenasito gledanje Boga i življenje neprestano u prisustvu Božjem, u neiskazanom divljenju i radosti, u besprekidnom slavopoju i umilenju, nije li u tome život angela i pravednika u onome svetu? Nije li to život upoznavanju Boga? No, dok smo ovde na zemlji, kako apostol veli, mi sad vidimo kao kroz staklo u zagonetki, a onda ćemo licem k licu. Naše poznanje Boga sada je delimično, a onda će biti potpuno. Ne treba međutim smatrati da onaj čovek poznaje Boga koji samo svojim zaključkom dođe do toga da Bog postoji nekako i negde. Onaj poznaje Boga ko osjeća životni dah Božji u sebi i svuda oko sebe, ko i umom i srcem i dušom čuvstvuje veličanstveno i strašno prisustvo jedinoga istinitoga Boga kako u prirodi, tako i u životu ljudskom i u životu svom sopstvenom. Reč Svetejšeg Patrijarha. U rubrici Reč Svetejšeg Patrijarha čućemo deo iz besede njegove svetosti Patrijarha Srpskog gospodina Porfirija, koja je izgovorena na liturgijskom sabranju u Sabornom hramu Preobraženja gospodnjeg u Zagrebu u nedelju Svetih Otaca Prvog Vaseljenskog sabora 31. maja 2020. leta gospodnjeg. Episkopi
čitave crkve sabrali su se na jednom mestu da bi u molitvenom raspoloženju, u duhu istine i ljubavi, razmenili argumente i svoja iskustva, svoje odluke pretočili su u simbole, u formule i rečenice, koje od tada do danas ponavljamo kao iskaze o svojoj veri, rekao je patrijarh srpski gospodin Porfirije u nadahnutoj omiliji, čiji zvučni zapis vam predočavamo u nastavku. U odlomku iz današnjeg evanđelja koje smo pročitali, a koje se zove u bogoslovskoj misli iskustvu naše crkve arhijerejska molitva Hristova, njegovo obraćanje Bogu ili pak mali bogoslovski traktat koji govori o tome šta je to carstvo Božije, koji kaže šta je to večni život, a večni život po samoj reči Gospoda jeste ispovedanje Boga Oca kao jedinog istinskog Boga i onoga koji je on poslao, Gospoda Isusa Hrista. 318 otaca Prvog Vaseljenskog sabora, koji su se skupili u Nikeji 325. godine, upravo je formulisao ove reči arhijerejske Hristove molitve u ispovedanje vere i utkao ga u simbol vere koji mi do danas čitamo na svakoj liturgiji svakodnevno u svojim molitvama. A to je da verujemo u jednoga Boga Oca, svedržitelja, i u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božije. Koliko je važno kako i na koji način verujemo i ispovedamo svoju veru, pokazuje činjenica da su, kad god je to bilo potrebno, da se formuliše na pravi način, na pravoslavni način, na evanđelski način, na hristopodoban način, oci crkve sazivali velike sabore, koji su nazivani vaseljenskim, zato što su episkopi čitave crkve sabirali se na jednom mestu da bi u molitvenom raspoloženju, u duhu istine i ljubavi, razmenili argumente i svoja iskustva i onda to što su zajedno odlučili pretočili u simbole, u formule, u rečenice koje od tada mi do danas ponavljamo kao iskaze o svojoj veri. Za tu istinitu veru, za istinsko artikulisanje vere, mnogi oci su svoje živote polagali. Važnije im je bilo da na ispravan način veruju od bilo kakvih drugih počasti i pozicija koje su mogli imati u crkvi i u društvu. Zašto? Zato što od toga na koji način verujemo zavisi i kako ćemo i na koji način živeti. I s druge strane, to kako živimo, ispovedamo, artikulišemo i preobražavamo u iskaze naše vere. Dakle, vera i život su neraskidivo povezani. I zato, naravno, po evanđelju pozvani smo na ljubav, samožrtvenu ljubav, ljubav koja je poistovećenje sa krstom Hristovim. To znači ljubav prema svima, ljubav koja ne pravi granice i razlike među ljudima, ali u isto vreme i preciznost i vernost veri otaca, veri crkve.
Ljubav ne znači relativizovanje naše vere, naprotiv. Ljubav znači pojačavanje i osnaživanje naše vere. I jasnije formulisanje naše vere. Da bismo onda tu čistu, kao izvorsku vodu, veru, svedočili u ljubavi pred svima. S jedne strane, ne želeći svoj život da položimo za svoju veru, ali s druge strane spremni takođe da svoj život darujemo svakome Hrista radi i vere te radi. I evo 318 otaca 325. godine sabrali su se da iskažu svoje duhovno iskustvo i veru u to da je večni život ispovedanje i prihvatanje Boga Oca kao jedinog istinitog i Sina njegovog Gospoda Isusa Hrista. Gospoda Isusa Hrista koji je ličnost, jedna od ličnosti Svete Trojice, Bog po svojoj prirodi, koji ima istu suštinu sa svojim Ocem i isto dejstvo, ali u isto vreme i onaj koji je u potpunosti se poistovetio sa našim životima, ne samo sa našom prirodom, nego sa našim sveukupnim životima, uzeo na sebe našu prirodu, naravno bez greha. I tu veru da je on jedan od Svete Trojice, ali da je potpuni Bog i da je potpuni čovek, ispovedili su i pretvorili u simbol vere oci Prvog Vaseljenskog sabora. Zato, braćo i sestre, i mi, napajajući se Evanđeljem Hristovim, slušajući reč njegovu, da nikada ne pomislimo da se na bilo koji način može relativizovati naša vera i da ni po koju cenu te vere se nećemo odreći. Ali da to ne znači da ono zašto nas mnogi optužuju ponekad i ne razumeju, da je ta vera u isto vreme obaveza da svima i svakome svedočimo ljubav i da mi nismo pozvani da budemo sudije niti onima koji su iznutra, niti onima koji su spolja. Da smo zapravo pozvani da neprestano stražimo nad svojom dušom, nad svojim srcem. Da budemo, ako hoćete, sudije svojim postupcima, nemilosrdne sudije svojim strastima i svome grehu, ali u isto vreme da iskazujemo, izražavamo i imamo neopisivu, bezgraničnu nadu u njega jednoga Gospoda i spasitelja našega Isusa Hrista, koga smo pozvani da slavimo svojom verom i svojim životom, ali zajedno sa njim, njegovog Oca i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Reč pastira. U rubrici Reč pastira donosimo besedu protoprezvitera Đorđa Stojisavljevića u nedelju Svetih otaca Prvog Vaseljenskog sabora. Otac Đorđe je besedu izgovorio na Svetoj liturgiji u nedelju 13. juna 2021. godine u Novosadskom Svetosavskom hramu. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, draga braćo i sestre,
reči koje smo čuli, Gospod izgovara u smrtnoj agoniji posle tajne večere, a neposredno pred njegovo izdajstvo od strane Jude i pred hapšenje. Ovo Jovan beleži. Drugi evanđelisti kažu da u toku ove molitve Gospodu je tekao krvavi znoj sa lica. Ovo je prvosveštenička molitva u kojoj Gospod sebe prinosi za život sveta, na dobrovoljnu žrtvu. On, sve nevino jagnje Božije. I u tom trenutku, kroz njegovo srce i um, prolaze ovakve misli u kojima se on moli za narod koji je njega prepoznao kao Sina Božijega, za one koji su svoja srca priljubili uz Boga kroz čitavu istoriju čovečanstva, do njegovog vremena, ali on se moli za one, kaže, koje si mi dao. Ja sam ih do sada čuvao, a sada se prinosi na žrtvu i oni ostaju u neku ruku sami. Kad kažem oni, ne samo apostoli, ne samo Hristovi savremenici ondašnji, nego sva pokolenja čovečanstva do poslednjeg dana istorije. U tom broju smo i mi, i za nas se on moli, braćo i sestre. Sačuvaj ih u ime Tvoje, one koje si mi dao. Tvoji su bili, kaže Gospod, Ocu, pa si ih meni dao. I u toj molitvi, braćo i sestre, sadržana je sva ljubav Božija prema čitavom stvorenom svetu, a prvenstveno prema čoveku kao kruni toga stvaralaštva, kao sinu i kćeri Božijoj, kao ikoni živoj, koja je pozvana da odgovori na tu ljubav ljubavlju, jer sve drugo je jeftinije od ljubavi. Ali ta ljubav, kaže Pavle, apostol, ne traži svoje, spremna je uvek da položi glavu za samu sebe. Ona je samoj sebi svrha, jer Gospod je Bog ljubavi. Kada ljubimo Boga i bližnje, mi tada ne gubimo, nego naprotiv oživljujemo sami sebe, ispunjujemo smislom svoje živote, opravdavamo svoju egzistenciju, potvrđujemo Bogu da se nije prevario kada nas je stvorio da budemo njegova deca. Danas Sveta crkva slavi svetih 318 bogonosnih otaca Prvog vaseljenskog sabora. I oni su u ovome broju za koje se Gospod moli. Crkva danas i ovih dana od Spasovdana, kada se Gospod vazneo do sledeće nedelje, čeka silazak Duha Svetoga na nas koji ovde vodimo bitku za život, koji se borimo da odgovorimo na ljubav Božiju. Sveti oci su, braćo i sestre, prvi posle apostola potvrdili tu veru Hristovu, za koju su već pre njih reke krvi hrišćanske prolivene. Nije bilo odricanja. Tada, u Gecimanskom vrtu, kada je kapao taj znoj krvavi, i pre toga, kada je Lazara podigao u Vitani, kada je plakao Gospod, on je spoznao i u sebi poneo svu tragediju ljudskog postojanja na zemlji,
u ovome svetu koji u zlu leži. I sada on prinosi sva ta stradanja i sve te probleme čovekove Bogu, da iseli srca ljudska, da oslobodi od stradanja rod ljudski, od stradanja grehu, đavolu i smrti. I evo, sveti oci potvrđuju istu tu veru sada time što oni kao mudre glave definišu pravoslavnu veru, jer čuli smo iz reči apostola gde Luka navodi reči gospodnje da će ući među crkvom vuci grabljivi koji ne štede stada, hoteći da odvuku od Hrista sve što je moguće, hoteći da u nama izazovu dvojbenost, da sumnjamo u sobstvene odluke, da svoju veru dovodimo u pitanje. I braćo i sestre, oci nedvosmisleno staju na kamen nepokolebljive vere Hrista Gospoda i sa njega ispovedaju simbol vere koji ćemo kroz nekoliko trenutaka izgovoriti i koji sam uveren da pravoslavni hrišćani svakoga dana bar jedan put dnevno govore. Oni mudre glave, odgovorne kao oni koje je Gospod postavio da napasaju crkvu smislom evanđeljskim. Oni nas uče kojim putem i mi treba da idemo, a koja je srodnost njihova i naša. Pa jedna u kojoj smo poistovećeni, to je da su oni bogonosni oci. Džaba su teorije bogoslovske ako nema života. Oni su svojim životom bili verni Hristu. Oni su svoje učenje opravdali sobstvenim življenjem. Na to smo i mi pozvani, da budemo mali bogonosci. Šta je drugo Sveti Sava naš srpski nego isto otac crkve Božije, koji smatrajući važnim ispovedanje simbola vere i sam donosi svoju besedu o pravoj veri i otvara oči nama Srbima kojim putem treba da idemo, da nas ništa ovde na zemlji ne sme ustrašiti, niti ikakvi virusi, niti kakve kontramere virusima. Jači je onaj koji je u vama, kaže Jovan apostol u svojoj prvoj poslanici, negoli onaj koji je u ovome svetu. Gospod kaže, ako što smrtno uzmete, neće vam nauditi, samo ako budete imali vere. Zato se mi, hrišćani, braćo i sestre, ničega ne smemo bojati, zato što je pobeda ne na našoj strani, nego u nama. Hristos je naša pobeda. Kada se lomi liturgijski hleb za pričešće sveštenika, episkopa i đakona, a potom i naroda, onaj koji lomi, on govori Isus Hristos pobeda. Od te pobede mi uzimamo, braćo i sestre, u svoja srca, u svoja bića i nema sile koja može da nas ustraši. To nam svedoči današnji praznik. To je naš put. To je vera Svetoga Save. Nema oklevanja. Idimo ovim putem kroz istoriju da dostignemo mesto večnog radovanja u Carstvu Božijem, nezalazne svetlosti i ljubavi Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin.
Uvaženi slušaoci, draga braćo i sestre, ovo izdanje naše emisije u kojem smo promišljali o svetopisamskim poukama Nedelje svetih otaca Prvog Vaseljenskog sabora, krunisat ćemo poukom svetog Teofana Zatvornika koji kaže: Arije je počeo da poriče božansku prirodu Sina Božijeg i njegovu jednosušnost sa Bogom Ocem, i na njega se odmah podigla sva crkva sa svih strana sveta, jednim ustima ispovedajući da je Gospod Isus Hristos, Sin Božiji, jedinorodni, Bog od Boga, rođen, nestvoren, jedinosuštan Ocu. Neko bi mogao da pomisli da se radi o slučajnom oduševljenju za jednomislenost. Međutim, ta vera je potom prošla kroz ognjeno ispitivanje kada se na stranu Arijanaca preklonila vlast i sila. Ni oganj, ni mač, ni gonjenja nisu mogli da je istrebe. Ona se odmah svagde projavila čim je prestao pritisak spoljašnje sile. To znači da ona sastavlja srce crkve i suštinu njenog ispovedanja. Slava Gospodu koji u nama čuva tu veru, jer dok je nje mi smo još hrišćani, makar i rđavo živeli. Nestane li ona i hrišćanstvu je kraj. Dan Gospodnji. A ako Hristos nije ustao, onda je prazna propoved naša, prazna je i vera naša. Vaskrsni Hriste, slavo očeva, vaskrsni Hriste, vero čoveka. O nedelji kao danu vaskrsenja Hristova, kroz tumačenje svetopisamskih čitanja i pronicanje u tajnu vaskrsnog bogosluženja, promišljamo u emisiji Dan Gospodnji.